أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زاهولا بريباد الله وزويشنما صلوات السلام نشيم بسانيكم محمدو sallallahu alaihi wasallam. U narednim javljanjima, u 7 epizoda, govorit ćemo o liderstvu, predvodništvu ili prvaštvu. Oni koji su preuzeli emanet vođenja muslimana, muslimanske zajednice na globalnom ili lokalnom nivou, pa čak i oni koji se brinu o bilo kome, da li su to roditelji u kući, učitelji u učionici, profesor na fakultetu, ili bilo koja druga osoba koja obnaša određenu društvenu funkciju ili položaj od koristi cijele zajednice, može se nazvati liderom. Otuda Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem poručuje svim muslimanima: "Kulukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Svi ste vi pastiri i svi ste odgovorni za svoje stado. Svako od nas nosi određenu vrstu odgovornosti, prije svega za sebe, a onda i za druge, u najmanju ruku za svoju porodicu. Kroz kuranske ajete i hadisa Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ukazat ćemo na 7 osnovnih ili glavnih osobina koje treba da posjeduje svaki lider, predvodnik, onaj koji obnaša određenu društvenu funkciju ili položaj koja je važna za cijelu muslimansku zajednicu. Prva ta osobina, i danas ćemo samo govoriti o njoj, jeste es-sidk, iskren ili istinit govor. Ne možemo zamisliti osobu koja u komunikaciji sa drugima koristi laž, a da to opravdamo, osim ono što Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odobrava u hadisu, a to jest: onaj ko popravlja stanje među ljudima nije lažljivac ili on ne laže. To jest, može da koristi određene vrste riječi koje nemaju utemeljenje u stvarnosti kako bi pomirio dvije zavađene strane. Naravno, ne na štetu bilo koji od njih, nego samo da približi njihove stavove i popravi odnose. Istinit govor je osobina svih poslanika. Istinit govor treba da bude osobina svakog vjernika. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže: "Istina vodi ka dobročinstvu, a dobročinstvo vodi ka džennetu." I čovjek će govoriti istinu sve dok od Allaha ne bude upisan u sidžil ili spis onih koji govore istinu. Također Allahov poslanik u istom hadisu potvrđuje i ogavnost ili pogubnost laži, pa kaže: "Laž vodi u grijeh, a grijeh vodi u vatru." I čovjek će koristiti laž sve dok od Allaha ne bude upisan u sidžil ili spis lažljivaca, to jest onih koji lažu. Kada su Kurejšije htjeli da odbiju poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kada su se raspitivali kod drugih naroda koji su imali iskustvo sa poslanicima, prvo zašto su ih pitali da li je nekada u životu lagao, a oni su svi odgovorili: "Mađerebna alejhi keziba, nikada nismo iskusili laž od njega." Kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Kurejšije, njihove prvake i svoje najbliže rođake na safu da im obznani svoju misiju, svoje poslanstvo, oni su rekli: "Mađerebna alejke keziba, nikada o tebe nismo primijetili, vidjeli ili osjetili laž, to jest da nas lažiš." Zato kažemo, za svakog lidera je važno da govori istinu. Šta znači koristiti laž? Koristiti laž zapravo vodi ka jednom od dvoje, a to je da čovjek opravdava svoj nerad ili da putem laži želi da stekne ono što njemu ne pripada. I jedno i drugo je obmana i grijeh u islamu. Onaj ko koristi laž, braćo i sestre, zapravo prije svega laže sebe. Zatim, kada govorimo kroz kuranske ajete i hadise Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidimo da samo munafici lažu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada opisuje munafike ili dvoličnjake, prva osobina koja se spominje jeste kada govori laži, to jest munafik. Kada govori, on koristi laž da bi prikrio svoje nevjerovanje i da bi ostvario određenu vrstu koristi, pozicije ili položaja, promaknuća u muslimanskoj zajednici među muslimanima kojoj u stvarnosti on i ne pripada.
Kada su pitali Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje grijehe vjernik može počiniti, pa su nabrajali određene vrste grijeha, pa čak i velike grijehe, poslanik je govorio da vjernik može zbog svoje slabosti zapasti u te grijehe. Međutim, kada su ga upitali za laž, poslanik je to kategorički odbio, to jest vjernik ne može i ne smije da laži. Pa molimo Allah dželšanu da u svojim poslovima, svom govoru koristimo samo istinu, to jest sidk, i da budemo upisani kod Allaha uzvišenog među one koji govore istinu. Kada ulema govori o onima koji koriste laž, pogotovo o predvodnicima ili liderima, onda oni kažu da lideri koji koriste laž, a predvode muslimane, muslimanske zajednice, ili su preuzeli emanet, odgovornost i povjerenje, brige o određenom muslimanskom interesu, ulema kaže, prije svega, oni lažu Allaha uzvišenog. Zašto? Jer Allah yu'ti mulkahu men yasha. Allah daje vlast ili položaj kome on hoće, pa su pronevjerili Allahu emanet. Zatim su pronevjerili Allahu blagodat. Ishraqat nafsi bi nurin min fuhadi hina ma raddattu ya rabbal ibadi.